odmah nakon završetka izbora od strane funkcionera, direktora javnih preduzeća i pojedinih članova SNS-a su usledili pritisci na odbornike odborničke grupe Pirot protiv nasilja. Nijednom našem odborniku su na početku nuđene funkcije da bi napustio odborničku grupu. Od strane direktora škola upućivane su pretnje i javne prozivke našim odbornicima i kandidatima sa liste Pirot protiv nasilja, što smatramo svojevrsnim mobingom koji nema apsolutno nikakve veze sa profesijama koje obavljaju. Našim odbornicima koji imaju ugovore o zaposlenju na određeno vreme je sugerisano da se okanu ćorava posla, te da dođu da razgovaraju sa gradskim funkcionerima o njihovom stalnom zaposlenju. Više puta su gradski funkcioneri vršili pritiske na članove porodica odbornika, gde su im nuđene privilegije od strane gradske uprave ako utiču na članove svojih familija porodica da napuste odborničku grupu Pirot protiv nasilja. Mi od ovog momenta upozoravamo funkcionere i članove SNS-a da će svaka dalja pretnja ili ucena biti propraćena krivičnim prijavama za trgovinu uticajem i da ćemo javno objavljivati imena svih onih koji žele da prekroje izbornu volju građana Pirota.